Danas u Novom Sadu oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura bila je 15 stepeni, najviša dnevna 23. Duva umeren, severozapadni vetar brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1017 milibara. Sutra u Novom Sadu promenljivo oblačno. Jutarnja temperatura biće 15 stepeni, maksimalna dnevna do 25. Duvaće umereno jak, severni vetar brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1016 milibara. Narednih 5 dana u našem gradu promenljivo oblačno, ali suvo vreme sa temperaturama ispod proseka za ovo doba godine. Jutarnje će se kretati u intervalu od 12 do 17, dok će se najviše dnevne kretati od 24 u ponedeljak do 28 stepeni, koliko nas očekuje u sredu. Pogoršanje biometeorološke situacije izazvaće pojačanje tegoba kod svih hroničnih bolesnika, a poseban oprez savjetuje se osobama sa srčanim i reumatskim oboljenjima, kao i astmatičarima. Bolovi u kostima i zglobovima, nervoze i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije.